U Bosni i Hercegovini novo zaraženo je 1556 ljudi, a prijavljeno je i 28 smrtnih slučajeva. Naš gost je primarius dr. Ednan Drljević, šef infektivnog odjela opće bolnice u Sarajevu. Dobrodošli u program Al Jazeera. I evo, odmah na početku, kakva je trenutna situacija u kantonu Sarajevo, ali i Bosni i Hercegovini, kad je riječ o zarazi koronavirusom? Pa, situacija je zadnjih par dana u blagom pogoršanju, a inače još uvijek je stabilna. Mada mi sa svim svojim kapacitetima očekujemo pogoršanje te epidemiološke situacije za nekih desetak dana. Evo vidimo nagli porast broja zaraženih u regiji. Vi kažete da je u Bosni i Hercegovini situacija stabilna s blagom tendencijom pogoršanja. Kad poredimo dakle brojeve u regiji i ovo što imamo u Bosni i Hercegovini, čime biste to objasnili? Pa, sada imamo istovremeno i sve respiratorne infekcije gornjih dišnih puteva. Prije svega tu mislim na virus prehlade i virus gripe. Najvjerojatnije H3N2, a pošto je simptomi su praktično isti i za ovaj COVID, pogotovo kod omikrona, i za ove virus prehlade i virus gripe. Tako da jako je teško odrediti šta je zapravo u pitanju. I onda se od velikog broja testiranja još uvijek je vrlo mali broj pozitivni. Tako da mi sada imamo veliki pritisak na primarnu zdravstvenu zaštitu, a na sekundarnu zdravstvenu zaštitu očekujemo povećanje pritiska negdje od polovice do kraja januara. Znam da je nezahvalno predviđati, ali kakav bi mogao biti intenzitet novog vala zaraze kad do njega dođe, ako dođe, i hoće li zdravstveni sistem u kantonu Sarajevo i Bosni i Hercegovini moći adekvatno odgovoriti? Pa, ja se nadam barem do sada šta mi daje tu nadu, to je što se u kantonu Sarajevo imamo 60% vakcinisani, a u Bosni i Hercegovini taj znatno niži taj procenat. S druge strane, mi smo započeli kasno sa vakcinacijom, tako da pod navodnim znacima naš imunitet nije još istekao kao što je u većini zapadnoevropskih zemalja, tako da bi nas to moglo donekle ublažiti ovu sliku. S obzirom na brzo širenje omikron soja, mi očekujemo u kratkom vremenskom periodu veliko povećanje broja oboljelih. A iako je broj teških i kritičnih pacijenata znatno manji nego u ovim ranijim sojevima, ipak zbog velikog brzine širenja i velikog broja oboljelih u kratkom vremenskom periodu, mi očekujemo ipak pojačan pritisak na bolnice, ali ne kao što je bilo u trećem valu. Tako da se nadam da ćemo uz maksimalan angažman moći to izdržati. Jedino što meni predstavlja sumnju, evo i sad dobijam podatke, da već ima i zdravstvenih radnika koji nisu teško bolesni, ali su pozitivni i ne dolaze na posao. Tako da bi to moglo biti dodatno opterećenje zdravstvenog sistema u ovom valu. S druge strane, apelujem i na zdravstvene radnike da se vakcinišu što više i da prime tu treću booster dozu, tako da nam zdravstveni sistem može izdržati ovaj pritisak. Evo, pomenuli ste vakcinaciju. Dakle, šta statistika zapravo kaže upravo u kontekstu važnosti cijepljenja? I kad je riječ o broju oboljelih i težini kliničke slike i broju umrlih? Pa evo, danas je krizni štab i Ministarstvo zdravstva su objavili da je 92% od umrlih su nevakcinisani. Na našem odjelu taj procenat je još i veći, tako da je to negdje od 95-96% nevakcinisani procentualno ukupnog broja umrli. Tako da se mi sada nadamo da će nam ovaj nivo vakcinacije i biti dostatan da izdržimo ovaj četvrti val. Mada, kao što rekao, očekujemo znatno povećanje, više od 100% pacijenata u sljedećih 15 dana, ali ukoliko ne budemo imali puno odsustva zdravstvenih radnika, mislim da ćemo moći to izdržati. Stalni su, doktore Drljeviću, izazovi s koronom. Evo, i ova kombinacija virusa, korone i influence je registrirana jučer u Bosni i Hercegovini. Koliko je zapravo opasna?
Pa mislim da nije posebno opasna. Ona je vrlo interesantna. Pošto se ja već sigurno 10 godina bavim gripom, tako da ova gripa, to je H3N2, vidim u Hrvatskoj, a i u Banja Luci je otkrivena H3 gripa. Znači, to je vjerojatno isti taj soj H3N2. To je hongkonški soj koji, evo, ja se sjećam da sam ja čak i prebolio, a i primam vakcinu i u ovoj godišnjoj četvrovalentnoj vakcini se nalazi taj soj. Tako da ne očekujem da će među vakcinisanim od gripe, govorim, da će biti ti problema. A također očekujem znatno manje probleme kod ovih koji su vakcinisani sa COVID-19. Prema tome, apelujem da se i dalje, da ovo malo vakcine što je primljeno u Bosni i Hercegovini, da se još raspodijeli u ovom periodu, jer možete istovremeno primati i jednu i drugu, u jednu ruku jednu vakcinu protiv COVID-a, u drugu ruku protiv gripe, tako da ublažimo te kombinacije. Po sada, po svemu sudeći, ova mlada ženska osoba, recimo u Hrvatskoj, je dobrog zdravstvenog stanja i ona je 10 dana prije dolaska bila zarazila se sa COVID-om na poslu, a par dana prije nego što je otkrivena i gripa, bila je na nekoj proslavi. Tako da savjetujem, znači, da se što više izbjegavamo ove mjesta na kojima nećemo moći zadržavati distancu i na mjesta na kojima nećemo moći nositi masku. Mi prošle godine nismo imali gripe, upravo zato što je u ovo vrijeme bio taj val, imali smo lockdown, bilo je obavezno nošenje maske vani i unutra i to je bio razlog zašto nismo imali gripu. A drugi razlog je što su zemlje iz južne hemisfere, gdje je gripa prošla i gdje ona 1.10. dolazi u sjevernu hemisferu, to su Australija, Novi Zeland i slične zemlje, da su one preko 70% primili vakcinu prošle godine protiv gripe, a Evropska unija svake godine vakciniše 40-70% stanovništva. Pa mi vidimo i sada da i nama ovaj val je zapravo došao iz Evropske unije, iz okolnih zemalja i da smo mi negdje pri kraju u tom lancu zaražavanja. Tako da se nadam da neće biti ove flu, odnosno gripe, da neće nam puno dolaziti iz zapadnoevropskih zemalja, jer su tamo ljudi dosta dobro procijepljeni. Ona je ovako interesantna jer to je u stvari istovremeno zaražavanje sa dva soja virusa, ali kao što vidimo do sada nemamo neke teške ishode, pa pratit ćemo tu situaciju i nadamo se da ih neće biti puno takve slučaje. Hvala vam puno za razgovor. Naš gost je bio primarius dr. Ednan Drljević, šef infektivnog odjela Opće bolnice Sarajevo.